Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer. Na početku emisije ispričavamo se radi malog kašnjenja jer moramo uštimati nekoliko javljanja sa drugih mjesta, s drugih televizija, a danas je, kao što vidite, naprosto u eteru i u pisanim medijima i onima ostalima ludnica zbog uhićenja superheroja Vilija. Nacija i svijet očekuju da će hrvatski superheroj, u navodnim znacima hrvatski, iz vremena korona diktature završiti tamo gdje je nas sve slao, u samoizolaciji, u Remetincu. No dobro, dok Amerika s Trumpom na čelu mlađeg Kennedy-a imenuje ministrom zdravlja, naš ministar koji je zdravlje shvatio kao sredstvo za bogaćenje, sada zapravo mora onako prestati biti u kontaktu s nekim osobama, pa će biti samoizoliran i u skladu sa pravilima koje je sam nametao, morat će naučiti se tako i ponašati. Nama je uistinu žao što je do ovoga došlo u nekom slučaju koji nije razjašnjen do kraja. Do toga je trebalo doći zbog onoga zbog čega će jednog dana doći i kod Urške koja se dopisivala sa Pfizerom. I prvo ćemo vrlo profesionalno sagledati sve stvari, sve okolnosti i za točno tjedan dana u petak reći, ako do tada mediji drugi ne budu objavili, a mi imamo neke stvari, nešto što će šokirati i Hrvatsku i Europu, a naročito Europsku komisiju i europski budžet. S druge strane, naravno, da nećemo, a o tome će biti riječi i u javljanjima tijekom večerašnje emisije Čekamo iz Zadra, možda zato veze ne rade, nećemo zapravo prihvatiti narativ u kojem se proganjaju neki drugi ljudi koji s tim nemaju veze, možda i zato što su pomagali, recimo, pravomoćno oslobođenom hrvatskom vitezu i heroju Anti Gotovini, pa se sad guranjem njih u prvi plan zapravo skreće pozornost sa stvarnih aktera i te, ali i mnogo većih afera. Ovaj uvod sam morao napraviti. Čekamo javljanja. Prokomentirat ćemo i to. U svakom slučaju, pozdrav Viliju u karanteni, jer mi smo bili super širitelji i ravnozemljaši. A sad ćemo vidjeti šta je on. S druge strane, isprika dami. A prvo pozdrav njezinoj mami, gospođi Veri Belobrajdić, koja je moja vjerna gledateljica, a njezina kćer je ipak onako, nije ovako ko ja, znate, ovo je posebna emisija petkom, pa mogu biti malo opušteniji. Ona je istinska dama, ona je istinska intelektualna razina koja neopterećena politikom bilo koje boje, na srcu ima svoj Vukovar, ako je računati obitelj moje žene i moj Vukovar, i koja ne sudjeluje u dnevno političkim borbama, podmetanjima. To je zapravo negdje tamo daleko od nje. Ona je književnica, kolumnistica i borkinja za istinu o Domovinskom ratu. Naročito kada je u pitanju grad heroja, ona je druga. Iako dame imaju prednost, a prvo me je pukovnik Dugan, kojeg pozdravljam iz Vukovara, naučio da to nije grad heroj. Jer grad nisu zgrade. Grad su ljudi i to je grad heroja. I zato veliko hvala autorici dva sjajna romana. Crni kaput, Žena moga muža, zbirke pjesama Moja koža Tanja, monografija Nisu zaboravljeni grad heroja, a sada je upravo u tisku i drugi dio Nisu zaboravljeni čuvari grada. Velika mi je čast pozdraviti u studiju Bujice u oči tužne, ali najvažnije obljetnice uoči Dana sjećanja. Dana sjećanja na žrtve i Vukovara i Škabrnje. Tanju Belobrajdić. Morao sam ovako se ispričati gledateljicama i gledateljima, što možda nisam aktualan, a mi bi bili najsretniji da Vukovar, da je pravda zadovoljena i da Vukovar nije barem u kontekstu dnevne politike aktualan, nažalost je, ali nikad neće prestati u kontekstu istine i njezine promocije biti aktualan, a tu ste vi
Real Madrid nogometnim žargonom. Dobro večer. Dobro večer, Velimire, vama i dobro večer gledateljima Bujice. Imamo, oprosti, nisam ja rekla Velimiru da se tako prezivaš. Mislim, Belobredić je moje udano prezime, ali dobro, mama zna. Mama zna. Moja greška, kako se mama preziva? Verica Vatovuk. Ali nema veze sad ovaj... Evo, da. Hoću se dodvoriti vaše mami i onda zeznem, a jel mi niste htjeli niti reći? Ja sam pitao, pa ste rekli da mamu slučajno ne pozdravim. Pa kad joj nisam ni rekla da gostujem u Bujici, sad ako gleda, vjerojatno se izvrnula pokraj TV ekrana. Za krivo prezime stiže buket cvijeća. Ali... Bili ste u Splitu, hvala vam što ste došli. Vrlo ste aktivni, zapravo tamo ste, najavili smo vaša sjajna predavanja. Što vas je potaklo da eto i kroz suradnju i sa i Hrvatskim tjednikom i drugim listovima i kroz vaš spisateljski posao, kolumnistički, književnički i 33 godine iza onoga što se događalo, a to je strahovita okupacija. Ja ne volim kad se govori, evo prvo to pitanje za vas, kad kažu dan pada. To ljudi tako kažu kolokvijalno. To nije dan pada. To je dan na kad je Vukovar okupiran. I ne volim tu riječ pad, nego je riječ okupacija. I dajte mi ovo, objasnite još jedan put zapravo gledateljima. U čemu je razlika između izraza grad heroj i grad heroja? Dakle, po nekom redu, da ne zaboravim sve što ste pitali, u ovaj projekt sam ušla u suradnju s mojim zapovjednikom nekadašnjim i sa mojim suborcima. Mislila sam da će trajati puno kraće, no međutim to je otišlo u jednu puno, puno širu priču zbog koje meni danas nije žao, ali oduzela je puno vremena, puno, da ne kažem, stresova je donijela i tako dalje. Ali nagrada je puno veća, zahvalnost obitelji i njihova radost što su i njihovi najmiliji koji su poginuli ipak zapamćeni i što smo im na nekakav način dali jedan upis u vječnost, da tako kažem. Ipak ostaju negdje u nekakvim knjigama. Kad biologija i nama napravi svoje, kad nas svjedoka koji smo još uvijek živi više ne bude, neka buduća generacija moći će čitati o tim ljudima. Što se tiče ovoga što ste rekli, grad heroja, da, to ste u pravu. I evo, to mi je dalo možda ideju, baš imam ovdje dvije rečenice posljednjeg zapovjednika obrane Vukovara, Branka Borkovića, koji je u predgovoru monografije napisao dvije rečenice. Govoriti o Vukovaru, a ne govoriti o ljudima koji su ga branili i njihovim sudbinama, neoprostiv je grijeh. Jer Vukovar nisu cigle i razoreni grad, nego oni koji su ga stvorili simbolom daleko većim od geografskog pojma ili naziva grad heroj. To je upravo to pojašnjenje. A ovo što ste sad rekli, ja tu imam malu ispriku kad kažete pad grada. Da, grad nije pao, grad je, obrana grada je slomljena, grad je okupiran. Međutim, to je jedan naziv koji se uvriježio jer smo mi tako u Vukovaru ono vrijeme govorili. Nitko nije rekao, recimo, slomljena je obrana Lušca ili Bogdanovaca, nego smo onako rekli u tuzi i stresu i strahu i svakako pao je Lužac, pali su Bogdanovci. Znači, odatle potiče taj izraz. Ali govoreći o izrazima koji ne volimo, ja sam na ovim predavanjima jednako tako rekla da ne volim izraz nestali, jer se nije dogodila nikakva magija, ti ljudi nisu nestali, ti su ljudi zarobljeni, ti su ljudi nasilno odvedeni, ti su ljudi ubijeni, ti su ljudi negdje pokopani u nekakvim jamama i mrcilištima. I jednako tako ne volim izraz ni stradali u ratu. Oni nisu stradali, nije se dogodio prometni udes. Isto su ubijeni, neovisno tome jesu li ih ubile granate ili ih je ubio metak. Ali evo, to je, mi sad govorimo tako uvriježeno, svi se toga držimo. Pa ja vas to moram zato i pitati. Zapravo da je kontekst drukčiji, da su strane možda drukčije okrenute, možda bi ove uvriježene na neki način i poluslužbene izraze, koje ni ja ne volim, stradali, nestali, možda bi ih smatrali u nekim drugim okolnostima politički nekorektnima. Ne navlači vas na političko tlo, ali
zbog čega se ne može ljude nazivati onako kako ih vi nazivate i kako se zapravo dogodilo? Je li to možda zbog nekakve onako politike, nevažno čije, a pravda ne može biti zadovoljena dok politika, nažalost, ne odradi svoje, dok ne dođe do iskrenog kajanja u vjeri, a isprike u političkom smislu. I s druge strane, to me podsjeća i na neka druga vremena i neke druge žrtve iz razdoblja nakon Drugog svjetskog rata. Kad idemo po Hrvatskoj, onda vidimo, kada su oni partizanski spomenici u pitanju, tu se vide i slike, imena, prezimena, monumentalne ružnosti. A s druge strane, ponekad i degutantno, ono, ubijaju ljudi, ljude i to se slavi. A ovdje se ne smije ni napisati zbog čega su stradali, poslije rata stradali. Pa nema ni slika, nema ni ničega. To su ljudi. Je li to zapravo zbog toga što se želi pobjeći zbog politike od realnosti takva kakva je? Ne bih ja otišla tako daleko što se tiče ovih izraza stradali i nestali, jer jednostavno u nekakvoj praktičnoj primjeni doista bilo bi sad malo teže govoriti stalno ovako kako sam ja to objasnila i meni ovo ima nekakvog smisla. No, s druge strane, mogu se složiti s vama, osobito iz razloga što smo mi zakasnili. Mi, nakon završetka rata, mi smo bili okrenuti nekakvim drugim stvarima, obnovi, povratku prognanika, pronalasku naših, evo opet ću reći, nestalih za koje se nije znalo gdje se nalaze. I manje smo vremena posvetili u stvari očuvanju sjećanja. E onda kad smo se toga konačno, ne mogu reći dosjetili, ali kada je došlo i to na red, u neku ruku smo zakasnili. Znači, već su prošle neke generacije koje mi nismo naučili da zadrže kulturu sjećanja. Ja sam već više puta kazala i volim to uzeti za primjer. Evo, ja se i dan danas, da me neko sad pita, možda bi morala se za kojeg prisjetiti, ali gotovo da znam nabrojati imena svih 7 sekretara SKOJ-a. Da pitate sad većinu... Nemojte, molim vas. Da sam, neću, ne morate se bojati, ali vam hoću dati primjer da pitate većinu ljudi koje poznajete. Znači, ne morate pitati djecu u školi, ali vrlo mali broj bi vam, ako bi vam iko znao nabrojati imena svih 12 redarstvenika. To je ono što vam ja hoću reći. Mi jednostavno to nismo učili. Mogu vam nešto reći? Ja ne volim prekidati dame, ali eto, vozeći se ovdje na emisiju, razgovarao sam, nije sad važno sa kime, važno je, ali neću privatizirati emisiju. Ali povodom Vukovara, u jednoj osnovnoj školi u Sesvetama, jedna djevojčica, zove se Sara, polazi 6. razred. Njezin dida se borio sa Blagom Zadrom, njegova dva brata su poginula. Ona je na inicijativu učiteljice hrvatskog jezika pustila jedan film o herojima Vukovara, što su Galići snimali, jednu sekvencu. S druge strane, imali su zadatak napisati sastavak i ona je jedina zapravo napravila sastavak za koje je dobila peticu i zbog koje se učiteljica rasplakala, a ono što je žalosno i meni nepojmljivo, ja nisam mogao vjerovati, nitko u razredu nije znao, ne za njezinu priču, za seriju Heroje Vukovara, koja je nekad prikazivana na HRT-u, nitko od njezinih prijateljica, prijatelja iz razreda, učenica i učenika, nije znao ni tko je Bojan Glavašević. Bojan Glavašević. Znači, koji je Siniša Glavašević. Bojan. Lapsus, evo, ko sa Danilom, ali to za kraj. Nisu znali ni tko je Siniša Glavašević. Ne znaju djeca koje je Blago Zadro u 6. razredu. Bili trebala znat i ne znaju uopće što se dogodilo u Vukovaru. Jel to, mislim, ja nisam mogao vjerovati, ali to je istina, njezina majka mi je to rekla. Pa ja sam imala dosta susreta sa djecom u školama. Puno toga ovisi o profesorima.
Ima djece koja znaju, djece koja ne znaju, djece koja, profesori koji čekaju da se to dođe u osmi razred kada se uči o Domovinskom ratu, što je po meni, ja nisam prosvjetni radnik, to je sad samo moje mišljenje, ali je kasno, uči se vrlo, vrlo malo sati, na kraju osmog razreda, čini mi se već u petom mjesecu, kad je već škola pri kraju, mladi misle na neke druge stvari, ocjene su skoro već i završene. Međutim, mi smo sad svi podlegli onom nekom modernom načinu odgoja, što je za djecu rano, što djeci nije dostupno, čega će djeca dobiti stres. Mi nismo dobijali stres od ničega, na nas niko nije mislio, pa evo ispali smo, ja mislim, skroz dobri. Danas ispadne da djeca koja puno više nasilja gledaju od video igrica, pa nadalje da su puno više osjetljivija kada se treba govoriti o ovim stvarima. Ali nije tu riječ samo o djeci. Ja se sjećam, evo, iz ovog udžbenika spornog koje je pokrenula pitanje tog udžbenika, mislim da baš na Narodu HR, jel, doktorica Željka Markić. Obitelji. Tako je, tamo je postojao jedan podatak, ja sam pisala o tome, znači uz prvog poginulog redarstvenika Josipa Jovića, u tom udžbeniku stajalo je ime osobe za koju se pretpostavlja da je on Josipa ubio. Ja sam tada objašnjavala da meni nije jasno zbog čega bi djeca uopće u našoj povijesti trebala pamtiti njegovo ime. Jer sve ono što se nalazi u udžbeniku podložno je ispitivanju. Znači, to dijete mora sjesti i naučiti jer to se nalazi u tom poglavlju. Ali vidite, da pitate nekoga, čak i odrasloga, zna li kako je ime prvog branitelja koji je poginio u Vukovaru u borbenim djelovanjima, vrlo, vrlo mali broj, osobito prije prvog teksta koji sam pisala prije nekoliko godina i to se nalazi u prvoj monografiji, vrlo malo ljudi će znati da se radi o Boži Biondi, pripadniku antiterorističke jedinice Lučko, koji je dragovoljno došao u Vukovar i koji je poginio 25. kolovoza, znači dana koji se vodi kao početak bitke za Vukovar, iz razloga što je toga dana tadašnja JNA otvoreno stala na stranu pobunjenih Srba, srpskih paravojnih postrojbi i četnika. Jel? I to da pitate većinu ljudi, znači to vrlo mali broj ljudi, čak i oni koji prate tematiku Domovinskog rata, zna. Točno mjesec dana prije pogibije Bože Bionde poginuo je na Lušcu pripadnik bojne Zrinski Ante Glavinić, rodom sa Brača, prilikom jednog terorističkog upada u to prigradsko naselje Lužac. I onda, znate, čak i u toj nekoj analizi kad mi pričamo, pa kad kažemo, prvo su u Vukovaru poginuli dečki koji su mahom iz Vinkovaca i okolnih sela, jel, 12 redarstvenika, pa je poginio Ante Glavinić, pa je poginio Božo Bionda. I onda kad bi isto tako pitali mnoge, mnoge branitelje u Vukovaru, znaju li tko je prvi Vukovarac koji je poginio, jel, u Vukovaru, mnogi od njih se ne bi sjetili doista jednog fenomenalnog Vinka Budimira Slona, jel, koji je poginio u direktnoj borbi, pogodila ga je tenkovska, jel, granata, a kamoli da znaju nešto više o tome kako je taj čovjek doprineo osnivanju, odnosno organizaciji obrane Borova naselja. Znate što je meni fascinantno kod vas? To mi je rekao jedan dragi prijatelj, poznajemo ga i sam je iz obitelji žrtava. Vi ste sve pobrojali. Vi ste sve napravili. Nije ovo da ja vas hvalim. Vas treba hvaliti. Znači, vi ste napravili nešto što je trebala napraviti država. Vi ste ispričali da vi niste napravili te sve priče. Sklopili ih zajedno, povezali, opisali sudbine svih ljudi koji su žrtve, koji su vitezovi, junaci, koji su zaslužni za to uopće što mi sad možemo slobodno u ovom studiju razgovarati i na ovu temu, što mi je žao da je to uopće tema. Zbog čega, što vas je motiviralo da vi to napravite? Pa gledajte, ako ću biti poštena, pa ću reći da nisam bila baš osobno motivirana. Više sam to napravila na zamolbu svoga nekadašnjeg zapovjednika, jer njemu se to učinilo kao jedan dobar projekt koji se i pokazao dobar. Međutim, gledajte, kad u to uđete, to vas jednostavno
usisa. Ja sam mislila da će to biti možda jedan set priča za vukovarske novine. Međutim, to se počelo širiti. Ljudi su počeli zvati, pa hoćeš napisati za mog, pa se neko javi za suborca, pa neko pita, pa kaže, pa gledajte, pa i moj je bio, pa nitko ga ne spominje. I onda kroz to ti vidiš da tu postoje takve priče, takve strašne priče, da je gotovo nevjerojatno da mi sami Vukovarci za njih ne znamo. Sami Vukovarci, a kamoli netko dalje. Ja sad moram nešto reći, možda neće to vama biti popularno, ali ja kad sam počela pisati, ja sam stvarno imala podršku Ministarstva hrvatskih branitelja. Zašto oni to su, meni ne bi bilo popularno? Pa možda, evo kažete... Pa ja sam organizirao kod Tome Medveda u Slunju koncert Marka Perkovića Thompsona, zapravo njegov menadžer, ja sam ga vodio. 2017. dobio kaznenu prijavu, na kraju je oslobođen zbog tog pozdrava HOS-a, meni slatkog i dragog. I ja sam tamo upoznao njegove sinove. Ja uopće ne dvojim u njegovo domoljublje, u činjenicu da je njegova obitelj dala na pijedestal viteza njegovog brata, strica njegove djece. Ali, brate, i drugi su to, ja zamjeram Pupovca. Ja, to je moja privatna stvar. Da, ali ja samo hoću kazati da je taj projekt prepoznan. Doista je. Jer treba ja biti prepoznan. Ja to sama ne bi, ja ga sama ne bih mogla nikako iznijeti. Znači, i prvi, ali to je trebalo prepoznati Ministarstvo kulture i znanosti. Svaka čast Medvedu, evo. Ali gdje je bila Nina Obuljen? Gdje je Ministarstvo znanosti? Zašto to nije u školskim knjižnicama? Zašto samo mala Sara u Sesvetama zna za Sinišu Glavaševića, a drugi ne znaju? E, gledajte, to sad nije pitanje za mene, ali ono što bih ja voljela reći ovom prilikom i što često se ovako izgubi u ovim razgovorima, voljela bih reći da taj prvi dan kad je poginio i Vinko Budimir Slon, poginio je pripadnik policijske uprave Slavonski Brod, koja se kasnije nazivala, dobila je naziv Šimini Anđeli Pakla, Željko Kucjenić Kuca, jedan vrlo mladi dečko koji je imao samo 21 godinu. I nekako mi se čini da mi u svim razgovorima kad se vodi ne možemo nikada i nikad ni nećemo reći sve o tim ljudima koji su zaslužili, ali evo, vi ćete meni dozvoliti, ovaj koristim priliku da neko drugo ime, ako mogu spomenem, jer mi sve čini kad je tako emisija da me gledaju nečije roditeljske oči ili oči djeteta. Naravno da ćete sve. Ono što cijenim kod Židova, kada imaju komemoracije za stradale ljude tijekom holokausta, koliko god dugo trajalo, svi oni koji dođu na mjesta pijeteta stoje mirno i slušaju kad se čitaju imena i prezimena. A vi ste to ovjekovječili kroz svoj rad. Treba reći. I u Vukovaru istine, se to radi. Istine radi da ja nisam pisala i nisam mogla ni vremenski stići opisati pogibiju svih branitelja Vukovara. Ja sam obradila nešto preko 200 priča, osobnih sudbina u kojima sam nastojala uvijek spomenuti još nekog, pa i žive branitelje svjedoke, koji danas, mnogi među njima, znači moji nekadašnji sugovornici, također nisu živi, jel? Ali evo, ta su imena barem negdje ostala zapamćena. Kažem, kasno smo krenuli. Kasno smo krenuli, o mnogim ljudima nema više tko da ispriča, ali tu su, znate, takve priče, ja možda sad malo zvučim kada govorim o tome iz želje da kažem što više, ali postoje doista nevjerojatni podaci. Evo sada u Sinju, kad sam imala jedno predavanje, Sinjani stvarno čuvaju sjećanje na svoje poginule i na Andriju Alčića i na Ivana Poljaka, koji su kao branitelji dragovoljci došli u Vukovar i tu su poginuli, ali veliki dio njih zna i za ostale koji su rodom iz Cetinske krajine, poput našeg Marka Babića, njegovih roditelja, ili Petar Kačić, koji je rođen u Splitu, a majka mu je isto iz Cetinske krajine, pa Ivišića Kombajna,
pa Marka Vučkovića, jel? Ali ja sam pisala jedan tekst koji nisam iz ne znam kojih razloga objavila, ali ima vrlo jedan zanimljiv podatak, odnosno naslov. Napisala sam kad je Studeni došao po Cetinjane. Nevjerojatna je činjenica da su oni poginuli svi, jedan 3. studenog, jedan 4. studenog, jedan 5. studenog, jedan 6. studenog. I to je meni recimo ta jedna nevjerojatna igra brojki i podaci do kojih mi možemo doći samo evo na ovakav način ako analitički pristupimo tome. Ajmo sad napraviti, zapravo ispraviti neke pogreške zbog Z1 televizije koja mi ne da da mi emisija traje 5 sati. Pa ćemo sada vidjeti onako trailer filma koji je prikazan večeras u 18 sati, redatelja Gorana Maršaleka i producenta Dražena Hrženjaka na Festu 640, festivalu domoljubnog filma koji je organizirao Stipo Majić Pipe i koji se održava do subote u kinu SC u Zagrebu u Savskoj ulici. Ajmo sad vidjeti tko je tvoj bližnji. Separatists launch an attack on Croatian police. During the day, army units surrounded Vukovar. Battle for Dubrovnik intensified. Branitelji Hrvatske za sad se dobro drže. Hrvatska obrana na tom dijelu krvari posljednjim snagama. Da mi oružje ne bojim se, a kad nemam ja s čime. British foreign policy as far as Croatia is concerned stinks. Malo tko je vjerovao da će se Hrvatska obraniti. Sam slušao u radiju da Karlovac ima teško dan. Poema nema. Što je Karlovac, gdje je Karlovac? People couldn't understand why foreign volunteers from Europe would go sitting on the front line. Svi oni došli su se boriti na strani slabijeg, svi oni su se došli boriti na stranu pravde. And it was one of those moments when you just think, what am I doing here? Vidio sam poster Croatia needs you i kad sam vidio Rodney Morgan na televiziji. I onda sam došao. Further into Croatia. Ovo je film o stranim dragovoljcima Domovinskog rata koji su od Vukovara do Dubrovnika
i cijele Hrvatske, Bosne i Hercegovine branili našu domovinu. I koristim priliku da pozdravim i predsjednika udruge stranih dragovoljaca, gospodina Krisa Malića, mog dragog prijatelja, njegovu obitelj, a njegov sin i radi, i večeras ćete vidjeti kako dobro snima u javljanju uživo. Nisam slučajno izabrao ovaj insert, iako smo htjeli premijeru u Zagrebu najaviti ovim trailerom. Ovo smo pustili i zbog potpore festivalu koji radi Pipe u Savskoj, ali i zbog toga što vi surađujete s ovim ljudima i radite scenarij za njihov novi film Braća po oružju. Da, ja bih samo možda malo pažljivo sam vas slušala. Čini mi se da ste najavili kako će ići trailer za film Bura duše. To je također film Gorana Maršaleka i Dražena Hrženjaka, ali sada smo vidjeli insert... Nisam za Buru duše, to smo objavili, ali ovo ide nešto drugo, Jean Michel. Tako je. A ovo je film 1991. Tko je tvoj bližnji, o stranim dragovoljcima koji su ratovali u Hrvatsku, koji su branili Hrvatsku. Inače, gotovo je završeno snimanje filma Braća po oružju, za koji sam pisala scenarij. S istom ovom ekipom, redatelj Goran Maršalek i producent Dražen Hrženjak. A riječ je o hrvatskim braniteljima, pripadnicima srpske nacionalne manjine. Na taj način, ne samo s područja Vukovara, nego ali i hrvatskim pravoslavcima, vjerojatno. Ne, ovo su baš pripadnici srpske nacionalne manjine. O čemu se radi? Evo, ja ću vam tu dati isto jedno objašnjenje. Znate, to je vrlo klizak teren. Mi smo imali dosta branitelja u Vukovaru za koje mi kažemo možda pravoslavci, pripadnici srpske nacionalne manjine. Međutim, kad smo tražili osobe sa kojima bi radili ovaj film, dogodilo se to. Naprimjer, imamo ljude koji se smatraju Hrvatima, ali pravoslavcima i ne žele reći da su oni pripadnici srpske nacionalne manjine. Međutim, naravno, bilo je jako puno ljudi koji su se tako i deklarirali, ali to su bili Srbi koji su voljeli svoju domovinu i koji su je branili i mi smo jednostavno željeli zapisati njihove sudbine. I evo u nastavku, recimo nastavno na ovaj film o stranim dragovoljcima, ja ću reći evo o jednom branitelju o kojem smo mi kojem smo posvetili jedan dio toga filma, a o njegovoj hrabrosti koju je pokazao ne samo u Vukovaru, govorili su njegovi suborci, pripadnici Tigrova. Riječ je o Harlanu von Basingeru. To je pripadnik Tigrova koji je iz Vukovarske bolnice prozvan odmah nakon Jean-Michela Nicoliera. Pretpostavka je zato što su smatrali da je on strani plaćenik u Hrvatskoj. Međutim, istina je potpuno drugačija. Riječ je o jednom zagrebačkom dečku iz Gajnica koji se zove Goran Delić i koji je kad imao 18 godina, s obzirom na to da mu se njegovo ime nije sviđalo, želio je neko drugačije, on ga je promijenio u Harlan von Basinger. Čak neki su danas mijenjali imena pa rade na televiziji, a drugi su mijenjali imena da bi branili Vukovar. A dobro, on je to iz nekog svog mladalačkog hira želje promijenili. Ali Goran promijenio Delić. Da, Goran Delić. I evo, dogodilo se to da ga je to moguće koštalo života, premda to nije garancija. Pobijeni su toliki silni ljudi iz Vukovarske bolnice koji su se... On je završio gdje? On je izveden iz Vukovarske bolnice i tragovi vode njegovi u Negoslavce. Znači, prema nekim iskazima svjedoka i tako dalje, on je posljednji put viđen u Negoslavcima i tamo mu se gubi. Tamo je bio štab Kosa, od tamo je Dragana Jeckov. Ali spomenuli ste Jean-Michela, to uvijek mene malo onak trzne, iz više razloga, pa i političkih. Ajmo još sad vidjeti, večeras zapravo za 15 minuta počinje zapravo emitiranje u kinu filma Sve je to bio dobar san. Naravno, ovdje je najvažnija uloga Jean-Michel Nicoliera. Autori su Branko Ištvančić i producent Antun Ivanković. Ajmo vidjeti jedan podsjetnik na taj dobar film. Thank you.
puis j'ai commencé à me faire du souci. Le 5 octobre, ça a été le dernier coup de fil que j'ai eu de Jean-Mi. Et là, c'était un samedi après-midi. Jean-Michel m'a téléphoné en larmes. Il m'a dit, maman, si tu savais ce qui se passe à Vukova, c'est abominable. Il lance des obus. La population est terrée dans les caves. Ils n'ont plus rien à manger. Ce sont des malheureux. Il faut que tu fasses quelque chose. Préviens Michel Honorin. Michel Honorin pourra faire quelque chose. Il m'en avait parlé. Téléphone-lui. Alors je dis, bien sûr, je vais lui téléphoner. Je me mets en rapport immédiatement avec lui. Et il m'a dit, je t'embrasse, maman. Et pense à nous. Ah, puis il me dit, autre chose, je dois te dire. J'ai reçu un chapelet béni par le pape Paul VI. Et je lui dis, tu le portes? Il me dit, bien sûr que je le porte. Il me dit, j'ai toujours ta croix et j'ai ce chapelet autour de mon cou. Alors, de suite, je lui ai fait les recommandations d'usage. Je lui ai dit que je pensais beaucoup à lui et que je téléphonais de suite à Honorin. Et j'ai pu joindre Michel Honorin qui tout de suite m'a répondu, ok, je fais mon sac et prêt, je pars. Il me dit, ne vous faites pas de soucis, vous aurez des nouvelles demain. Je pense être à Vukova, ne vous faites pas de soucis, je vous tiendrai au courant. Et en là, vous retournez en France ou vous allez vous rebattre aux côtés des Croates? Là, je vais déjà retourner sur Zagreb, voir si c'est ok. Et après, ouais, je pense. Je vais aller, peut-être je rentrerai en France quelques temps pour voir ma famille, parce que ça n'a pas de nouvelles de moi. Ouais, je pense. Oui, je suis ici pour le meilleur. Jamais je n'avais vu ça. Il a perdu son regard d'enfant. Mais l'interview ne reprit jamais. Les Serbes ont envahi l'hôpital, Jean-Michel et 264 autres prisonniers sont amenés quelques heures plus tard vers une destination inconnue. Ces images sont les dernières de lui. Agnès Varamian m'a dit, mais ce qui m'a bouleversée, c'est que je lui ai dit, vous savez, Jean-Mi, on ne pourra pas vous faire passer avec nous, on ne peut pas vous faire passer un journaliste. Ben, il dit, oui, ben, je le sais bien, il dit, je comprends. Mais alors elle dit, mais vous ne voulez pas vous essayer de partir, vous n'avez pas essayé? Il dit, si, j'ai eu des possibilités, mais j'ai refusé. Il dit, je suis là pour le meilleur et pour le pire. Je ne veux pas laisser mes camarades. Il dit, non. Il dit, de toute façon, je reste là. Et c'est la dernière image. Je me souviens que Hervé Guéquière lui a demandé pour lui ce que représentait Vukova. Et là, j'ai vu que Jean-Michel, bon, il était amaigri, bien sûr, mais un regard désespéré. Il a dit, Vukova, une boucherie, une véritable boucherie. Et là, j'ai compris qu'il était devenu un homme avec un H majuscule, dont beaucoup de nos politiques avaient manqué. Lui, il était allé au bout de ses idées et j'étais fière de cela. A sada idemo do trga takozvanih žrtava fašizma, moram to tako reći, jezik pregrizo, gdje nas čeka jedna sjajna dama, građanska aktivistica, liječnica, izvršna direktorica Udruge U ime obitelji, doktorica Željka Markić. Gospođo Markić, dobra vam večer i hvala vam od sveg srca što ste se javili našim gledateljicama i gledateljima Bujice, Zeran i partnerskih televizijima. Dobro večer.
Dobro večer, pozdravljam vas i vaše gledatelje. Mi smo upravo i pustili, ne znam jeste li mogli iz tehničkih razloga vidjeti, isječak iz filma, sve to bio dobar san. I imamo jednu važnu temu koju ćemo komentirati, ali ovo me potaklo na jedno pitanje koje nismo planirali, zapravo jednu nepravdu. Jer slušajući pozorno gospođu Tanju Belobrajdić u studiju, shvatio sam da možda i vas pitam, je li zapravo moguće očekivati od ljudi koji nisu našli svoje najmilije, od ljudi koji imaju grč u želucu, u oči svakih sisveta, u oči svake ove tužne obljetnice dana sjećanja, zapravo svakog dana, ako su majke u pitanju, vjerujem, pa i svi drugi, šta to znači? Okrenimo se budućnosti, jer to budućnost ova o kojoj se svjedočimo aferama, politikama ovakvima, onakvima, izdajama, svađama, nečemu što nije vodilo ove dečke i dovelo Jean-Michela s patriotske francuske desnice Nacionalne fronte u krajnjoj liniji u Hrvatsku, jer on nije bio dragovoljac kojeg bi danas recimo u Hrvatsku poslao Macron, niti mu je Macron dao trg u njegovom rodnom gradu, nego je on bio dragovoljac koji je volio ideale kojim su ginuli ljudi poput njega i naši i strani dragovoljci, a ne plaćenici u gradu heroja. Molim vas komentar. Pa evo, jako me opet dirnulo čuti Lilien, mamu od Jean-Michela, kako ona dijeli tu bol i to gubitak svog sina. I jako cijenim vašu gošću, gospođu Belobrajdić, rad njezin i sve ono što ona radi na tome da se ne zaborave žrtve, da se ne zaboravi oni koji su nastradali, koji su ubijeni, oni koji su sebe žrtvovali zato da bi mi imali budućnost. I uvijek iz njezinih tekstova i opisa naših branitelja nekako uvijek si mogu zamisliti kakvi bi su oni mogli biti muškarci, odnosno kakvi su bili, kako bi imali budućnost, što bi oni značili za Hrvatsku da ih nije njihove živote prekinuo velikosrpska agresija. Ali vi ste dobro rekli, oni su svi nama otvorili budućnost. Ja sam sigurna da je budućnost moguća, svjetla, dobra, pravedna i mi se zato njih i prisjećamo. Nije moguća dobra budućnost bez da se ona gradi upravo na najboljem u čovjeku, pojedincu i na najboljem u narodu. Ovi ljudi su sigurno najbolje u našem narodu. Oni su pokazali hrabrost, ljubav, spremnost za žrtvu, pamet, genijalnu dovitljivost, borbeno, sve ono što čovjeku imponira kod drugog ljudskog bića. To su ti muškarci uložili, ovi koji su među nama i ovi koji su izgubili živote i te žene koje su sudjelovali, ne želim nikoga isključiti. Tako da da, moguća je budućnost, svjetla, dobra, ali ona se mora temeljiti na istini i na pravdi. Nema mira i nema budućnosti bez istine i pravde, a to nedostaje još uvijek u Hrvatskoj, evo 30 godina nakon što bi rekli da živimo u miru. Gospođo Markić, malo je meni zasuzilo oku kad sam vidio da vas je ovo dirnuo, ili kao majka i kao baka, zapravo, vjerujem da u eteru nikad nije zapravo nitko vidio ovakvu vašu emociju, jer vas ovi lijevi leftardi prikazuju kako prikazuju. Meni je iskreno žao da je da je došlo to u ovoj emisiji, ali mi je isto tako na jedan čudan način drago, jer znamo zbog čega je došlo. Zbog vaše ljubavi za Vukovar, gdje svake godine odlazite sa svojim cijenjenim suprugom Tihomirom, kojeg pozdravljam. Ali ak ste se rasplakali, sad vas budem rasrdili. A rasrdili vas budem zbog toga jer ste u Hrvatskom državnom saboru promovirali one koji su odgovorni ili kojim barem jesu, po mom mišljenju i svom ponašanju, političko krilo velikosrpskog agresora, a vi u spomen i temeljem obveze vaših ljudi iz udruge, vaših timova, svake godine radite izvješća. Evo, sad ste objavili u Hrvatskom državnom saboru u suradnji s Hrvatskim tjednikom i zastupnikom Domina doktorom Peternelom, na okruglom stolu, izvješće o financiranju i radu Pupovčevih Novosti za 2023. godinu,
Ja vjerujem da kad oni gledaju onaj prilog sa cijenjenom, poštovanom majkom Jean-Michela, nije njima krivo, a do takvog zaključka dolazim da oni ne žele suze, jer je jedan od njihovih kolumnista vodećih bez sankcija ikakvih, a kamoli odgovarajućih, psovao Vukovar na obljetnicu i naravno to je radio zbog toga što je i sam sa Kosovcima na tenkovima bio u Vukovaru. O kakvom se izvješću radi i što su najvažnije karakteristike, vaša saznanja i sve ono i zaključci do kojeg ste došli i objavili ih na okruglom stolu, raspravljali o tome, a oni koji to žele pročitati mogu u Hrvatskom tjedniku koji eto u cijelosti objavljuje taj dio. Evo, možete nam reći, cijeljena gospođo Markić, o čemu se radi? Pa mi imamo svi pravo vidjeti ljude na naš način iz našeg ugla, dakle i kolumniste i novinare i političare i ljude koji pišu za novosti, ali to su naši dojmovi. Ono što smo mi smo željeli kroz jednu analizu sadržaja tjednika Novosti pokazati na koji način oni koriste javni novac, novac koji dobivaju od poreznih obveznika Republike Hrvatske, kojim vlada daje svake godine, na koji način oni troše taj novac, za kakve objave, za kakve sadržaje i da li oni tim objavama, tim tekstovima koje objavljaju, zadovoljavaju kriterije natječaja putem kojeg su dobili za 2023. gotovo 700.000 eura, za 2024. gotovo isti iznos. Dakle, u grubo, oni dobivaju još iz drugih izvora javnog novca, koliko je nama poznato, ali to je negdje sve skupa blizu oko 1 milijun eura godišnje. Mi daje, Hrvatska država, Hrvatska vlada daje za izdavanje tjednika koji izlazi, dakle, jednom tjedno. I mi smo obradili 348 članaka koji se u tom tjedniku bave dnevno-političkim temama. Oni se, jako mali dio Novosti se bavi onim za što im se u stvari daje novac, ali to je kulturna autonomija Srba u Hrvatskoj, to je promicanje njihovog identiteta, to je promicanje amaterskih društava, to je promicanje tolerancije i vrijednosti Domovinskog rata. Mi smo, ta analiza je pokazala, mi smo napravili jednu kvalitativnu metodu kojom smo u stvari dobili kao rezultate na koji način oni pišu i prikazuju različite dionike hrvatskog društva. I oni, i ta analiza pokazala, na primjer, da oni političke stranke, SDSS i Možemo, prikazuju u gotovo idealnom svjetlu, da njih praktički reklamiraju, a da stranke druge, dakle stranke desnog centra, prikazuju u gotovo potpuno negativnom svjetlu. Ta analiza pokazala da Novosti u svojim člancima u gotovo potpuno negativnom svjetlu prikazuju Katoličku crkvu, generale, gospodina Tuđmana, dakle vojsku, policiju. Vas, a da gospođo Markić, vas i vašu udrugu i vaše referendum. Je, dobro. Oprostite na prekidu, nećete sami za sebe reći. Tako, da. Stavite, izvolite. Ne, tako je, dakle, oni to u stvari pokazuje da vlada Andreja Plenkovića je dala u 2023. godini gotovo 1 milijun eura za izdavanje tjednika koji u stvari objavljuje sadržaje koji su suprotni ustavnim vrijednostima Republike Hrvatske, a obavezni su, imaju obavezu na temelju tog natječaja promicati te ustavne vrijednosti, jer Domovinski rat je ustavna vrijednost, dakle to je jedna od vrijednosti koje mi imamo u svom ustavu. I isto tako su dužni promicati toleranciju, razumijevanje, suradnju, integraciju između manjinskog naroda, srpskog i većinskog. Prema tome, dakle, analiza je pokazala da oni u stvari djeluju kao jedan komercijalni list, kao bilo koji tjednik u Hrvatskoj, da oni objavljuju stvari prema svojim, preferencijama političkim i ideološkim i da u stvari vrlo neprofesionalno, ali to za nas to nije niti bitno. Za nas je bitno da to što oni rade nije u skladu sa natječajem za kojim se preko kojeg im se daje novac i da to što rade, rade na način da se bave onim temama za kojim opet novac nije daje. Prema tome, da oni sve to pišu, meni se to ne bi sviđalo. Ja bi to smatrala neukusnim, prostačkim, lošim novinarskim poslom, ali ja ne bi se bunila protiv toga, ako je u okviru zakona, ali toga što bi to financirali svojim novcem. A ovo je jedna doista bolesna situacija u kojoj mi financiramo kao porezni obveznici
financiramo nekoga, nešto što nas laže o nama, vrijeđa nas, vrijeđa. Naprimjer, istraživanje, mi smo ovdje to i prikazali. Vi imate jedno istraživanje Fakulteta političkih znanosti koje se godinama provodi i koje pokazuju da Hrvati imaju povjerenja, imaju nisko povjerenje u državne institucije, dakle medijan je oko 2,5, a da nadprosječno povjerenje oni imaju, Hrvati imaju u vojsku, crkvu katoličku i u policiju. A te tri institucije, novosti, gotovo kroz uvijek pokazuju u potpuno negativnom svjetlu. Dakle, to govori da oni ne prikazuju stvarnost, već prikazuju svoje ideološke pozicije. I neka to rade ako žele, ali ne o trošku građana Republike Hrvatske. Gospođo Markić, ostanite sa nama. Prvo ću pustiti jedan prilog, onda imamo pitanje za gospođu Bjelobrajdić, pa za vas. Teško mi je, znate, dvije dame, vrlo mlade, i sad, kak ja sad, ja moram kak Zagorac biti pristojan, znate, moram... I još neka gospoda čekaju, ali oni su muški, pa mi nisu važni. U svakom slučaju, ajmo sad vidjeti izjave radi objektivnosti i nekih od sudionika ovog okruglog stola, zapravo te prezentacije tog izvješća koje je hvale vrijedno. Idemo vidjeti izjavu organizatora, zastupnika u Hrvatskom državnom saboru stranke Dom i nacionalno okupljanje, gospodina Igora Peternela, i jedine predsjedničke kandidatkinje koja je pokazala interes za ovo izvješće, to je sveučilišna profesorica, doktorica znanosti Branka Lozo. Idemo vidjeti kako su oni komentirali izvješće Udruge u ime obitelji o financiranju Pupovčevih novosti za 2023. godinu. Organiziram već sad treći okrugli stol u ovom mandatu. Dakle, posvetio sam se tome i uključivanju civilnog društva da iskoristimo i evo, saborsku pozornicu da se otvore najrazličitije teme. To su u biti jedinstvene prilike da sustavno i objektivno, a ne samo na temelju vlastitih dojmova, vidimo što se objavljuje u ovom tjedniku i koliko sadržaj ovog tjednika odstupa od onoga za što je deklariran. Sporno je uopće da se financiraju javnim novcem. Koji je iz godine u godinu sve veći, bez obzira što se sadržaj u ovom tjedniku odnosi na omalovažavanje Hrvatske, na vrijeđanje. Ako je list manjinski, ako se bavi manjinskim pravima, onda bi to uređivačka politika tog lista trebala izgledati potpuno drugačije. Sadržaj je vrlo često za cijelu Hrvatsku uvrijeđujući, ponižavajući, izrugujući i nedostojan civiliziranog odnosa. Ovaj list se bavi dnevnom politikom, ideološki definiranom dnevnom politikom, i onda bi trebao sudjelovati na tržištu kao i svi ostali. Smatram da je hvale vrijedno da se jedanput netko ozbiljno uhvati u koštac sa procjenom tog sadržaja i da možda dobijemo određene odgovore i od financijera ovog časopisa. Činjenica jest da je SDSS i dalje vladajuća stranka, obzirom da su glasali za rebalans proračuna prije desetak dana. Činjenica jest da su njihovi dužnosnici u vladi danas savjetnici, dakle ništa se nije promijenilo, a novosti se financiraju tako kako se financiraju, javnim novcem, razno raznim kanalima, zaobilazno, ali to se očigledno ni u ovom vladi kontinuiteta neće promijeniti. Možemo reći da je ovo u biti jedan četnički list i da ga hrvatska vlada iz nepoznatih razloga tako obilato obdaruje financijama. Gospođo Bjelobrajdić, evo jedno pitanje za vas. Aktualno je tih 40-ak Pupovčevih takozvanih kulturnih centara, deseci milijuna eura. Zašto to Hrvatska radi? Zašto mi nemamo kulturni centar u Beču gdje bi vaša djela bila na policama kao što na Zrinjevcu u francuskom ili američkom kulturnom centru smo mogli vidjeti knjige o njihovim borbama za samostalnost, nezavisnost i slobodu?
Pa evo, ako smo sad već malo skrenuli s teme o kojoj smo rekli da ćemo govorili, da, ja bih samo evo htjela prokomentirati, pažljivo sam slušala doktoricu Markić, da, i htjela bih reći da je zapravo meni, evo ovo, ja to zato pripučujem, nisam stigla zapratiti ovih dana zbog tih predavanja koje sam imala, ali meni je ovo zapravo genijalno. Meni je ovo pravi odgovor na one njihove biltene sa kojima su oni nas godinama i godinama zlostavljali, bilježili svaku riječ koju neku u javnom prostoru izgovori ili napiše, bilo kakav incident gdje se nešto dogodi, pa čak i klinci kad se posvađaju, kad bude nekakav grafit. I oni su to sustavno bilježili, kako bi se pokazalo da u Hrvatskoj postoji nekako sustavno, da ne kažem, zlostavljanje srpske nacionalne manjine, što mislim da je potpuno besmisleno. I evo, ovo je sad jedan način, jedan jako dobar način, i meni se jako sviđa da se neko dosjetio to napraviti, zapravo također sustavno popisati o čemu oni pišu, na čega troše novce, na čega odlaze novci nas poreznih obveznika. Ovo što se tiče tih kulturnih centara, ja stvarno ne znam, a one se očigledno grade jer se svako malo negdje otvara nekakav kulturni centar. A pri tome isto se neprestano žale kako je njih 2% ili preostalo. Ja stvarno ne znam ko će ići u te kulturne centre. Ja u svakodnevnom životu imam kontakata sa pripadnicima srpske nacionalne manjine. Postoje vrijedni ljudi koji rade, koji se bave svojim poslom, ne bave se takvom politikom. Njima ni ne odgovara takva politika kojom se sustavno privlači pažnja na njih, politika kojom se oni zastrašuju, jel? Koji žele raditi, koji žele napredovati u ovoj Hrvatskoj, koji ovdje plaćaju porez i koji prije svega poštivaju zakon. Sam oduševljena onim što su oni kazali u tome smislu da oni ne znaju ko će ići u tih 40 kulturnih centara. Znači, vi ne poznajete baš zainteresirane pazite, sigurno, za tu vrstu sigurno, nazovi kulture. Gledajte, sigurno da oni imaju među pripadnicima srpske nacionalne manjine, pa kako ne, postoji inteligencija, postoji ljudi koji bi bili zainteresirani za kulturni rad i tako dalje, ali 40 kulturnih centara, evo, mene zanima, ako je to namijenjeno pripadnicima srpske nacionalne manjine, ja vjerujem da bolje da su otišli, ne znam, vamo u Petrinju, okolna sela i tako dalje, taj novac koji su uložili u jedan takav kulturni centar, pa da su tamo na terenu pomogli pripadnicima svoje nacionalne manjine. Ja znam što će se reći. Naravno, ne trebaju oni o tome voditi računa, treba voditi država, da, jel tako, njima da jednake uvjete kakve imaju i pripadnici većinskog naroda u svojim selima, ali isto tako oni su mogli nešto napraviti da ti ljudi koji tamo žive, pa da imaju nekakav svoj način, ne znam ni ja, druženja, zabave, dati im nekakav, jel, drugi smisao. Kupili sadnice da rastu šljive, da rade šljivovicu. A tko će ići u te kulturne centre, ja bih sad rekla, ali rekli smo da ćemo se držati dalje od politike, pa nema, neću reći. Ali reći će Željka Markić. Završit ću. Ko će ići, gospođo Markić, u te kulturne centre? Dajte nam vi recite. Ma, ja bih prvo samo dodala da budem fair da je na okruglom stolu jučer, osim uvažene bio je Miro Bulja, mislim, Branke Loze sudjelovao i tako je predsjednik. Rođo, isprika, ali nisu te moji snimili, ne znam zašto. Tako je. Ali evo, ja sam prije vas. Oni moraju ranije otići ili imao da. Dobro, jeste prije mene. Ali ja sam htjela reći da je za mene ti kulturni centri, za mene nije sporno da mi kao država ulažemo. Kako ulažemo? Ulažemo u sve naše građane. Manjine su bogatstvo. Različiti ljudi, različita kultura, različita kuhinja, ako hoćete, različiti načini života. To obogaćuje. Mi svi istražujemo druge kulture i druge načine i kako ne bi prihvaćali one koji su nam najbliže. Međutim, ovdje se ne radi o tome.
Ne radi se o tome da se sredstva poreznih obveznika, javna sredstva ulažu u naše sugrađane, Srbe, naše suradnike na poslu, možda članove obitelji, ljude koje poznajemo, o kojima je gospođa Tanja sad govorila. Mi radi se o tome da se financiranjem Novosti ili financiranjem ovih kulturnih centara, u stvari premijera Andrej Plenković koristi javna sredstva da bi financirao ruke i svoju političku poziciju. I u tome je glavni problem. Ali na štetu Hrvatske, gospođo Markić. Na štetu Hrvatske. Apsolutno. Tako je, on u stvari našim novcem financira svoj politički interes, a ne politički interes Republike Hrvatske. Jer je nema objašnjenja za to da netko dade svake godine gotovo 1 milijun eura Novostima, a neću sad ulaziti u temu da su Novosti izdavači SNV, a predsjednik SNV je gospodin Pupovac, on je istovremeno predsjednik političke stranke SDSS, a uvjeti natječaja kažu da se novac ne smije koristiti za ničiju političku promociju. U to neću sad ulaziti, što je isto razlog zašto Novosti ne zadovoljavaju uvjete natječaja i bilo kojoj drugoj udruzi, bilo kojoj drugom neprofitnom mediju bi se novac odmah oduzeo da radi ovo što rade Novosti. Ali ja bih rekla još nešto što je meni osobno važno, a to je da je ovo što se događa sada sa Plenkovićevim financiranjem ovakvih medija i ovakvih političkih stranaka kako bi on osobno od toga profitirao. To ruši sliku uopće što to znači živjeti u miru i skladu sa ljudima druge nacionalnosti. Ovo što mi imamo, to je kao da netko, jedan par koji jedan mlati, tuče i zlostavlja drugoga, prikazujemo kao ideal para. Oni, dakle, objavljuju u Novostima laži, blate ljude, prikazuju ih u najnegativnijem svjetlu, ne poštuju uopće ustavne najviše vrijednosti ovog većinskog naroda, a mi im za to dajemo novac. Pa je li to normalno? Naravno da nije, kao što je Tanja dobro primijetila, da nije normalno da vi ovo radite zahvaljujući vašim donatorima, koje pozivamo i dalje da doniraju za ovakve stvari, nažalost, udrugu U ime obitelji, umjesto da to radi vlada, a oni financiraju recimo one biltene u kojima se, s obzirom da je riječ o važnoj obljetnici, jednoj od najvažnijih, dakle, financiraju ti bilteni gdje onda idu grafiti, pa onda se osuđuju grafiti i Zvone Bobana u Zagrebu, i Slobodana Praljka, i ono što rade Bad Blue Boysi, i onda se to prevodi s jedne strane na hrvatski, pa se okrene, pa uključi se neka Slovenka iz američke ambasade, pa na engleski, pa kad naši branitelji koji tamo spomenu, ili Josh Imunić, imaju problema kad ulaze u Kanadu, Australiju i tako dalje. Kratak komentar upravo na tu temu. Pa da, bilten koji je gospođa Tanja spomenula je također izdaje ga SNV, dakle Srpsko narodno vijeće, i on je upravo ovako izgleda kako je ona opisala. To bi u nekoj drugoj državi bilo smiješno. Ne smiješno, već bi se pitalo zašto se to financira javnim novcem. To je moje pitanje. Zašto to sve mi financiramo javnim novcem? I neka mi se pokaže primjer u Austriji ili u Italiji da se javnim novcem poreznih obveznika u Italiji ili Austriji može objavljivati jedan medij financirati koji ovako funkcionira kao Novosti u Hrvatskoj. Ne postoji takva država koja to može, u kojoj se tako nešto može dogoditi, radi toga što njihova pravila, financijska, računovodstvena, natječaj i kontrola natječaja to ne bi dozvolili. Dakle, mi stalno govorimo o korupciji, pa zar nije oblik korupcije kada se ti praviš da daješ 1 milijun eura godišnje za manjinski časopis, a u stvari taj časopis funkcionira kao komercijalni časopis i promovira točno određene političke aktere, napada određene vrijednosti i promovira određenu ideologiju. Pa zar to nije korupcija također? Naravno da je. Imat ćemo i o tome nove teme. A gospođa Markić, ja vam zahvaljujem uz najavu da ćete mnoge druge stvari i šire od ovoga upravo na temu ovog okruglog stola i vašeg vrijedne analize financiranja Pupovčevih Novosti za 2023. godinu. Mnogo toga, pa i više od ovog javljanja, koje je kratko reći sljedeći tjedan u emisiji Press Club ZN Televizije i senior kolege Tihomira Dujmovića. Hvala vam lijepa i hvala vam, evo, vi ste ispred džamije, a ne na trgu, kako oni kažu, a ja kažem takozvanih žrtava fašizma. Poštovanje.
Ovo je bila gospođa Željka Markić, izvršna direktorica Udruga U ime obitelji, a sada idemo do Zadra u studio partnerske Diadora televizije, važna je Škabrnja, ali i neke druge stvari, gdje pozdravljam i cijenjenog kolegu i građanskog aktivista Josipa Deura, uz ispriku što je malo čekao, ali evo, dame imaju prednost, a on je džentlmen. Gospodine Deur, gledali ste sve ovo, kako vi gledate na, eto, zadnje događaje, ali ajmo prvo reći, uz Vukovar tu je i Škabrnja, kako ljudi iz vašeg kraja, Zemunik, pozdravljam i Dragaše i vas i sve ostale, nije pao, nije bio okupiran, Škabrnja, mog Frane Fabijana, nažalost, nije imala tu sreću. Kako ljudi iz vašeg kraja, eto, doživljavaju ove dane? Najprije, hvala Nisusi, dobro večer, štovani Velimire, a onda pozdravi mojoj dragoj prijateljici Tanji, eto, s kojim često surađujem. Kako gledaju? Evo, svake godine mi se spremamo za te datume. Kako smo se od malena spremali bilo za Božić, bilo za Uskrs i uskršnje praznike, tako i za ove tužne dane, za ove tužne obljetnice koje su zadesile ne samo Vukovar i Škabrnju, nego i Nadin i sva ostala mjesta. Zašto naglašavam Nadin? Jer moja majka je rodom iz Nadina, jeli, pa znam i kako je bilo iščekivanje mog ujaka koji je izlazio ta tri dana iz okupiranog Nadina, kako je bilo gledati te rođake koji su bili moja generacija u to vrijeme, jer nisu znali da li će njihov otac izaći živ iz tog mjesta ili neće. Tri dana nisu progovorili ni jedan ni drugi, a kad su ga vidjeli, mislim, teško je govoriti. Jeli? A evo, kako sam povezan sa prijateljima, dosta njih Vukovaraca, tako i ove godine se spremam za Vukovar, zajedno sa svojom obitelji, otići, obići ta stratišta, pomoliti se za duše nevinih i ono meni najvažnije, preživjelima, dati utjehu i jednu nadu da vide da još uvijek ima mladih ljudi koji cijene njihovu žrtvu i bez obzira na taj školski sustav kakav bio da bio, da vide da ima nas koji ćemo podučavati svoju djecu i dovoditi ih kod živih heroja koji su preživjeli sve to da nauče povijest iz prve ruke. Gospodine Deur, kad vidite što se u političkom smislu događa, a obećavali su nam da će biti drukčije, pa i u mom studiju, kako ste doživjeli činjenicu da je, što smo čuli sad malo prije i Peternela, SDSS još uvijek na vlasti, da imaju savjetnike, da je Pupovac šef odbora za takozvana ljudska prava i prava nacionalnih manjina, da zapravo knjiga Krajina se i dalje prodaje unatoč drukčijim predizbornim obećanjima pojedinaca u samom središtu Zagreba, da nas pritom, eto, trebali bi biti zadovoljni valjda što se ni ove godine neće baciti venci u Dunav, iako je to tada oporba spriječila, neki od njih su došli na vlast. Sad bi opet trebali biti zadovoljni mrvicama sa stola gospodskog Plenkija. Pa vidi, Velimire, meni je najprije žalosno što mi na ovako tužne obljetnice smo jednostavno moramo biti prisiljeni braniti se i razgovarati o nekakvim aferama koje nas pogađaju. Umjesto da se i psihički i duhovno pripremimo za nadolazeće dane i da komemoriramo te naše nevine žrtve koje su pale. Nažalost, eto, ni te obljetnice ne mogu proći bez nekakvih političkih tema.
Tako da jednostavno neman volje blatiti temu koja je ispred nas. Ne želim tim neprijateljima ove države davati na važnosti uopće da im spominjem imena ili da izgovaram. Što se tiče našeg dijela ljudi kojima smo vjerovali, kojima smo dali povjerenje, ja ih ne mogu nazvati izdajnicima, kao što su ih pojedinci zvali dok su bili u oporbi. Ja samo mogu vidjeti jednu političku nezrelost kod tih ljudi i ta nezrelost je pokazatelj njihovog neuspjeha na političkim planovima. Što se naime događa? Biti dobar branitelj, biti heroj, ne znači da ćeš biti i dobar političar. Ako nisi dobar političar, pa shvati to na vrijeme, povuci se, makni se, prepusti nekom boljem od sebe. Nemoj se isturavati i gurati tamo gdje ti nije mjesto. Oprostite. Neko je dobar govornik, neko je dobar pisac. Ja pisac nisam nikad bio ni približno kao što je to vaša cijenjena gošća Tanja. Ali sa srcem ću Tanji pomoći kad god je bude što trebalo i bude potreba nekakav podatak. Jer eto, moji izvori informacija i moja zanimacija o Vukovaru je bila istina. Jer samo nas istina može osloboditi. Ali istina u punini, 100%. Ništa drugo. I što se tiče tih političara koje spominjete sada, ja bih ih ostavio za neku drugu priliku, a ja bih da se više posvetimo žrtvama Domovinskog rata, herojima Domovinskog rata i da ove dane usmjerimo teme ka njima i jednostavno da dostojanstveno obilježimo, da ne dozvolimo neprijatelju da nam svake godine čini istu stvar, a to je da u nama stvara bijes, srdžbu i da nam pokvari one dane koje bi mi trebali komemorirati, koje bi trebali svi provesti u promišljanju kako smo došli do ove države, ko su ti ljudi koji su je stvorili i što je to ono najbolje, što je to ono zajedništvo koje je tada vodilo hrvatski narod i kako su uspjeli doći do cilja. Gospodine Deur, evo s ovime ćemo i završiti. Htio sam vas pitati još i oko Beroša, jer ste se bili strahovito tijekom takozvane korone krize angažirali u borbi za slobodu širu i od granica naše države koje su nažalost okrnjene, ali imat ćemo vas u prilogu kada Andrija Klarić bude gostovao na tu temu sljedeći tjedan, tako da zapravo impresioniran vašom porukom zbog dana koje dolaze, nećemo sad to pokvariti. Hvala vam lijepa na javljenu iz Zadra i veliki pozdrav svima u Škabrnji, pa i šire i u Kruševu, jer mi se čini da sam Damira Pericu iz Kruševa vidio u kadrovima promocije filma Škabrnja gospođe Nade Prkačin na ovom sjajnom festivalu. Pozdrav Kruševu, Zemuniku, Škabrnji, cijelom Zadarskom zaleđu i Dijadori TV gledateljicama, gledateljima i vama. Hvala lijepa, Deur. Poštovanje. Velimire, samo bi još nešto zamolio. U nedjelju, 17.11. na Vukovarskom predjelu sajmišta se okupljaju zapovjednici sajmišta gdje će odati počast svojim poginulim suborcima. Bit će izrazito velik broj suboraca. Okupljanje će se dogoditi na križu kod Doma zdravlja u 17 sati na večer.
pa bi iskoristio ovom prilikom da pozovem i sve vaše gledatelje i okuplje i one ljude koji će doći te dane u Vukovar da dođu, jer će se svima obratiti istinski zapovjednici Sajmišta i po prvi puta će se održati nešto gdje će branitelji i zapovjednici koji su vodili obranu te najkrvavije bojišnice obratiti se ljudima i reći što i kako su tih dana živjeli i što su prolazili. A ne kao što do sada je bila prilika svih ovih godina da im pričaju političari što se to tamo događalo i što su oni to radili. Dakle, po prvi puta bez politike. Svi su pozvani, svi su dobrodošli, pa i svi iz svih političkih opcija, ali ovoga puta će stajati u gledalištu gdje će stajati i sav ostali puk. A govorit će ljudi koji su to tada vodili i koji su to tada radili. Ljudima će se obratiti zapovjednik Sajmišta Ivica Arbanas i njegov zamjenik Ivan Anđelić Doktor. Evo, hvala. Pozdrav poseban njima. Hvala vam lijepa, Josipe, na ovoj najavi koju smo mi planirali. Učinili ste to rad nas. Poštovanje. I vama, i Arbanasu, i Doku. Eto, spominjali smo Sajmište, ali ajmo, Tanja, da vas pitam prvo za te vijence. Da prevedem na strani jezik vence. Kako vi doživljavate to bacanje venaca u Dunav? Je li to provokacija ili je to pijetet, ako je pijetet u navodnim znacima, prema kome je? Htjela bih samo napraviti jednu malu digresiju s obzirom da vrijeme ide, a posvetili smo, rekli smo, učemo emisiju posvetiti onima koji to zaslužuju, znači poginulim i nestalim braniteljima Vukovara. Ja bih htjela reći da se ne bi dogodilo da pređemo preko te teme, da je na današnji dan 15. studenog 1991. prije 33 godine, da se svaki dan su se događale tragedije, svaki dan. Svaki dan se ginulo, znači nije bilo dana bez strašnih događanja. Međutim, na današnji dan samo jednom jedinom granatom, što smo rekli, sa lica zemlje izbrisana je cijela obitelj. Pogotkom u sklonište za koji su možda kroz priče o Vukovaru mnogi čuli, Vukovarska takozvana kapljica, poginulo je čak 11 osoba, ali od te granate pancirne koja je prošla, jel, probila ploči u skloništu, stradala je cijela obitelj Aleksander koja se tamo nalazila. Znači, poginuo je Emil Aleksander, pripadnik, u stvari djelatnik telekomunikacija, jedan od tih hrabrih ljudi koji se vrlo rijetko spominju, gotovo nikada, a da njih nije bilo, Vukovar bi bio potpuno odsječen od ostatka države, jel, i svijeta. Treba znati da je Vukovar imao vezu do samog sloma obrane Hrvatske, znači sa vanjskim svijetom, a to je bilo upravo zahvaljujući tim djelatnicima koji su pod najgornim borbenim djelovanjima izlazili na ulice, otklanjali kvarove i tako dalje. Emil Aleksander je teško ranjen, njegova supruga Vlasta, njegova majka i njegov sinčić Matej od 2 godine poginili su na licu mjesta, a i Emil je ubrzo izdahnuo od posljedica ranjavanja. Htjela bih ovom prilikom reći da je tada stradala teško još jedna obitelj. To je obitelj Seneši, obitelj Gordane Seneši trudnice, koja je bila trudna 5 mjeseci. Poginuo je njen suprug, poginula je majka njegovog supruga, a gospođa Seneši je 5 dana kasnije preminula u kamionu na putu za Sremsku Mitrovicu. Kažem, danas je također za Vukovarce bio jedan poseban težak dan i evo, mi o tome gotovo nikad ne govorimo i ja bih, evo, htjela sam iskoristiti priliku. Hvala vam, evo, i da to nema veze, malo smo i kasnili. A što se tiče vijenaca i što se, evo, ja bih ove godine bila osobito zahvalna da izaslanstvo u kojima će biti gospodin Pupovac, prije svega gospođa Jeckov, dođu sa vijencima,
da ih polože na Petrovačku dolu, da ih polože u njive pored Negoslavaca gdje je prije nekoliko dana otkrivena nova masovna grobnica i evo mislim da bi time napravili veliku stvar. Zapravo to je provokacija. Šta, kako vi doživljavate tu stvar sa vijencima? Pa naravno da je provokacija. Provokacija ne bi bila ako bi se taj vijenac eventualno bacio u Borovu selu gdje su ljudi nakon sloma obrane Borova naselja i Vukovara ubijani. Ali i da se to jasno kaže. Znači, hrvatski branitelji, hrvatski civili i ostali nesrbi koji su pobijeni u Borovu selu i da se iz Borova sela pusti vijenac. Ja tad u tom slučaju, kad bi se to reklo jasno, ja bi to shvatila kao jedan korak napred. Ali kažem, evo i sada postoje najmanje dva mjesta gdje bi se uz ispriku i s poštovanjem mogli položiti vijenci. To je masovna grobnica na Petrovačkoj doli i novo pronađena masovna grobnica u Negoslavačkim njivama. Čitajući evo vaše radove i tako, sam čitajući o sajmištu vidio ponešto i o sudbini stradanja, bez obzira sad, ovo nema veze sa politikom, Marija Radića. Vi ste jedna od rijetkih osoba, to je prenio i hrvatski tjednik, doktorica Zelenika, mislim da je to prenijela. Zabilježili ste stradanje njegove obitelji? Ja sam zabilježila stradanje obitelji Radić prije nego li se Mario Radić znači politički aktivirao. Ja bih voljela da se to... Zato to i govorim. Ja bih voljela da, evo, da se to kaže jasno. On ne jasno. Želi to politički. On iako nema... Znači, on će sad meni kao prijatelju to zamjeriti, ali ja smatram da je važno da javnost zna. Pa neka vam zamjeri, ponavljate to već drugi put. Ali zato ga previše napada. Da, ali ja ono što želim reći, da ja kad sam pisala taj tekst, ja nisam uopće kontaktirala sa gospodinom Marijom Radićem. Dakle, ja sam kontaktirala sa njegovom strinom, suprugom njegovog strica koji je pred obitelji mučki ubijen u rujnu. Kontaktirala sam sa njegovom majkom i kontaktirala sam sa njegovom tetkom, znači rođenom sestrom njegovog oca i strica koji je ubijen. I mislim da je to također jedna teška i potresna obiteljska priča, tim prije što gospodin Radić, odnosno otac jel, Marija Radića, ni danas nije pronađena. Znači, to je samo jedna u nizu teških vukovarskih sudbina. Može li to biti evo, motiv za ulazak u politiku kad već do sada nisu ni našli njegovog oca? Pa dobro, gledajte, imali su i drugi branitelji koji su se aktivirali politički taj motiv. Nisu uspjeli u toj želji da naprave pravdu i za sebe i za druge. Jer, gledajte, mi imamo jako puno političara koji su, aktivnih političara koji su imali osobne obiteljske gubitke tijekom Domovinskog rata. I mene to ne čudi. Međutim, evo ja sam danas baš, kad sam se telefonski čula sa Josipom Deurom, jel, vis-a-vis gostovanju emisiji. I upravo na tom tragu mi smo i komentirali da to što je netko bio dobar branitelj, izvrstan branitelj, ne znači da će biti dobar i političar. Ali ne može niko njemu zapriječiti da se bavi politikom. Ali onda u tom političkom radu točno treba razdvojiti ono što si ti i kakav si bio kao branitelj, a čim si se upustio u nekakav tako da kažem politički angažman, ti si podložan kritici kao i svaka druga osoba koja evo, se... Evo, baš ste mi sad napravili šlagvort za javljanje iz Vukovara. Hajde. A u Vukovaru nas čeka narodni zastupnik u Hrvatskom državnom saboru, izabran u 5. izbornoj jedinici i predsjednik stranke Hrvatskih suverenista, profesor povijesti Marijan Pavliček. Gospodine Pavliček, dobra vam večer. Moja isprika što ste čekali, ali eto, ipak je u ovoj priči važan Vukovar, isto kao i Škabrnja, i zbog toga vas prije svega, evo, imat ćemo još jedno pitanje, ali puštamo da najavite. Kako Vukovar dočekuje ovu obljetnicu? Lijep pozdrav vama, Velimire, i vašoj gošći, gospođi Tanji Belobrajdić. Pa kao i svake godine. Mirno, u tišini,
u mislima sa onima koji su dali svoje živote za stvaranje Hrvatske države, s ponosom. To je ono najbitnije. S ponosom koji nam niko nikad ne može oduzeti. I stvarno neka, evo danas sam bio u gradu, tišina je stvarno u gradu, sutra će već doći veliki broj hodočasnika, što nas naravno raduje, jer ono što je najbitnije je da je Vukovar utkano svijest hrvatskog naroda i da će tako i rata ostati dok je Hrvatske države. Dok god dolaze mladi, nove generacije koje uče o bitci za Vukovar, koji se sjećaju toga, koji su ponosni na to, ali mi moramo imati na ovo da Hrvati 890 godina svoje države nisu imali i nakon 890 godina ta generacija koja je stvorila tu Hrvatsku državu i zaslužila da bude upisana zlatnim slovima, ali kao što sam rekao, u miru i dostojanstveno ćemo dočekati ovu kolonu sjećanja i sve one koje će doći u tu kolonu, ali na prvom mjestu su upravo 2717 žrtava grada Vukovara. Naravno, sjećaju se tim i naš žrtve Škabrnje i svih onih koji su dali svoje živote, više od 15.000 za stvaranje Hrvatske države. Kako u tom cijelom kontekstu doživljavate pokušaje političkih manipulacija? Evo, ja se trudim ne ulaziti u to uoči obljetnice, zato smo imali Pipeta koji je pričao o filmovima, zato je važno ovo što radi gospođa Bjelobrajdić. Moramo biti informativni i pratiti aktualne stvari, ali nisam htio ići ad hominem, međutim činjenica je da evo, neki od ljudi koji su izgradili političku karijeru na svom braniteljskom statusu, pa i u oporbi, blate ljude i koji neće imati niti nakon Sisveta gdje zapaliti svoju svijeću ni na ovaj dan 18. i baš 2-3 dana prije, a ti ljudi koji se nepravedno blate šute i bit će ljuti na mene što sam uopće postavio to pitanje. Pa gledajte, nažalost neki su prošle godine uoči dana sjećanja upravo tu žrtvu Vukovara iskoristili za političku promociju. To im je jednim dijelom i uspjelo i narod će na kraju opet suditi. Nije stvarno vrijeme i mjesto za politiku. Ako netko se usudi uoči ovih dana nekog optuživati ko je izgubio svoje najbliže članove obitelji, to opet služi njemu na čast. Mislim da stvarno, bez obzira na političku pripadnost bilo koga od nas, trebamo pokazati svoje zajedništvo. Mislim da je to ono najmanje što ipak očekuju oni koji su malo bolji od nas i koji su dali svoje živote za stvaranje Hrvatske države i grada Vukovara. Gospodine Pavliček, evo, čekat ćemo još jedan vaš komentar za kraj. Kako probijamo termin, što nam je već tradicija, a mi smo tradicionalisti. Gospođo Bjelobrajdić, rečenica za kraj, pa ću još, evo, i domaćina iz Vukovara, ako ste vi Vukovarka, ali niste u Vukovaru, pa... Evo, rečenica za kraj može biti jedino na tom tragu da je Vukovar iznad politike, iznad i mene, i vas, i bilo koga drugoga. Znači, u Vukovar svi trebamo doći ove dane, ispoštivati žrtvu Vukovara i pokazati obiteljima te žrtve da mi njih poštujemo. A najbolje ćemo to pokazati ako se međusobno ne budemo sukobljavali, zaista s jednim pijetetom u miru i slozi prođemo tom kolonom sjećanja, prođemo tim putem kojim su oni prolazili i da i tamo sa svojim prijateljima i suborcima s kojima se sretnemo, neovisno tome jesu li pripadnici neke druge političke opcije, pružimo si ruku, popričamo nekim danima koji su nas vezali, a poslije svako neka se okrene nečemu drugom ako to želi, ali ove dane kada je Vukovar, bitan je samo pijetet i bitna je samo žrtva i poštovanje. Hvala vam od srca, još ćemo vas zvati, slažem se u potpunosti s vama. Gospodine Pavliček, kroz najavu mojih sljedećih tema sljedećeg tjedna kad prođu ti dani, prokomentirat ćemo, jer moramo biti i informativnog karaktera, današnji osvrt i one koji su ove dane, a vidite ja sam napravio emisiju o Vukovaru, a ne o Berošu. Iako je ovo velika vijest i vijest za klikove, Beroš i u koroni znamo kako ste i vi u politici, pa i ja kao novinar, vrlo rijetki bili na strani slobode, pokušali ste onaj referendum i tak dalje. Ali ajmo sad dalje. Ajmo za kraj vidjeti moj prilog koji je najava za ono što slijedi i nakon toga
vaš komentar i onda ćemo se eto razići, a vidimo se na dan sjećanja. Ajmo vidjeti sad kako je jedan od Vukovaraca suprotno predizbornim svojim aktivnostima komentirao uhićenje Super Vilija. Nemojte čovjeka osuđivati prije nego što bilo što se pronađe od dokaza. Je li vas tako pitanje uznemirilo, pošto ovaj kolega dolazi iz vladajuće većine, s obzirom na izvode koje provodi DORH u svezi izvlačenja novaca iz udruge dr. Ivana Šretera? Sve vidio sam da se rade istražne radnje. Jeste li vi sebe prepoznali možda u tom govoru? I očekujem da se izvijesti DORH što gledaju i šta se radi. Nit želim komentirati, nit sam čuo, nit sam vidio, a nit me zanima. Vidio sam u medijima da je objavljeno. Nit sam se ja u tome vašem što ste pročitali prepoznao ja. Ne možete nekoga, zato što neko pretresa nekome stan, da vi kažete sada da taj čovjek treba valjda ići u zatvor. Gospod Pavliček, jeste vidjeli ovaj prilog? Je, vidio sam, Velimire. Dobar je strah, komu ga je Bog dal. Vaš komentar najave mojih sljedećotjednih emisija. Evo, za kraj. Evo, kratak komentar. Gospodin Mlinarić je, nažalost, izgubio obraz zadnjih nekoliko mjeseci, s obzirom na sve ono što je pričao uoči samih izbora, a što je napravio nakon tih izbora. Nitko nije izgubio tako politički obraz kao on. A što se tiče ove današnje izjave, ima jedna stara slavonska narodna poslovica: ne lajk jera radi sela, već radi sebe. A neki će se u tome prepoznati, a sve ostalo na institucijama, nek svako radi svoj posao. Znači, o ovoj državi, o ovom društvu, ako se itko, bilo ko okoristio za 1 euro, 1 cent, 5 eura, 5000 eura ili 5 milijuna eura, za to mora odgovarati. Gospodine Pavliček, hvala vam lijepa na javljanju iz Vukovara. Vidimo se na dan sjećanja i u Vukovaru i u Škabrnji. U ponedjeljak ne radimo jer je to važan državni praznik. Imat ćemo jedan sjajan film Stipe Ipeta Majića, a vidimo se u srijedu 20:05 minuta. Gospođo Tanja, puno vam hvala i na kraju buket ide u Vukovar na sajmište gospođi Veri Vatavuk, moje dragoj gledateljici. Hvala.